kaže za islam. Što se taj gospodin Allah nikad nije javio. Hula je da neko kaže da se Allah javio Muhammedu. On je u snu, on je bio epileptičar, u snu je budio se sa nekim saznanjima. Niti će ga videti iko. Dženet, raj će biti pilav, vino i žene velikih očiju. To će biti raj muslimanski. Nema govora o javljanju Allaha bilo kome. Vladika Nikola je to tumačio večni samac. Jer je Omar napisao na svojoj džamiji blizu groba gospodnjega, verni, znajte da Allah nema sina. E, kaže Nikola, jadni veći samac. S Allahom je čovjek uvek na gubitku. I to je tačno. Oni govore, Allah Akbar, ne znam, veliki Allah. Što se gospodin javio? Otac Justin je to radikalno rekao. Ne priznajem Boga koji ni živi u telu. On ne zna kako je u telu. Kako može da nam sudi? Nek dođe gospodin ovdje u telu da vidi kako je. E, Hristos je to učinio. Postoje čovjek u telu. Nemoći naše uze. Krst poneo. Umro i iznutra. Vaskrsao.